U zajedničkoj akciji policije Višeg javnog tužilaštva u Novom Pazaru i Bezbjednosno-informativne agencije uhapšeno je pet osoba iz Sjenice osumnjičenih za posjedovanje oružja i falsifikovanih dokumenata. Prema nezvaničnim informacijama Radija 100+, rano jutros izvršeni su pretresi desetak objekata u vlasništvu porodice i drugih osoba povezanih sa EL starim 27 godina, osumnjičenim da je 6. avgusta u centru Sjenice likvidirao novinara Edina Hamidovića, starog 48 godina, osnivača Facebook stranice Sjeničke novine. Tokom pretresa privatnih kuća i pojedinih ugostiteljskih objekata pronađena su dva pištolja, municija i falsifikovana dokumenta. Privedeno je pet osoba koje će biti saslušane, nakon čega će biti odlučeno da li će im biti određeno zadržavanje, rekao je izvor iz policije. Novopazarska policija raspisala je prije nekoliko dana međunarodnu poternicu za EL zbog sumnje da je ubio Hamidovića. Sumnja se da je EL izvozilo u pokretu pucao i sa 7 hitaca pogodio Hamidovića dok se u društvu supruge i djeteta šetao centrom Sjenice, nakon čega je pobjegao u nepoznatom pravcu. Policija je zbog sumnje da mu je pomogao da ilegalno pređe granicu sa Crnom Gorom i napusti Srbiju uhapsila Rđ, starog 36 godina, iz Sjenice.